Osim uredbe o naplati duga imovinom, u Crnoj Gori godinama je primjenjivana i uredba o odloženom plaćanju poreza. To znači da je poreskim dužnicima omogućeno da dugove plaćaju na više mjesečnih rata. Takav način naplate poreza trebalo je da pomogne preduzećima da prevaziđu finansijsku krizu koja je u Crnoj Gori kulminirala 2009. godine. Međutim, naše istraživanje pokazalo je da su dužnici u velikom broju slučajeva zloupotrebljavali mogućnost plaćanja duga na rate na način da jednostavno nisu poštovali rokove, a u tom periodu su čak i uvećali dug. Sa druge strane, državni organi nisu sprovodili mjere prinudne naplate kada dužnici ne plaćaju rate redovno, već im je Ministarstvo finansija izdavalo nova rješenja kojima se produžava rok za plaćanje. Taj proces konstantnog odlaganja koji traje od 2009. godine zaokružen je zakonom o reprogramu koji se primjenjuje od početka 2017. godine. Nakon skoro deceniju različitih ustupaka kada je plaćanje poreza u pitanju, dužnicima je, kako kažu nadležni, zakon o reprogramu dao posljednju šansu da dug plate na 60 rata tokom narednih 5 godina. Naše istraživanje pokazalo je da su mjere koje je primjenjivala vlada tokom posljednjih godina, ukoliko se ne sprovode na najbolji mogući način, ostavljale veliki prostor da privrednici na kraju ne plate porez. Istovremeno, oni koji uredno plaćaju porez dovedeni su u neravnopravan položaj. Prema zakonu o slobodnom pristupu informacijama, naša redakcija dobila je sva rješenja o odloženom plaćanju poreza od 2009. godine za privatne firme koje su dugovale preko 100.000 eura. Analizom tih rješenja dolazi se do zaključka da više od polovine kompanija kojima je omogućena ova podsticajna mjera nisu poštovale rokove i na vrijeme plaćale rate. Sa druge strane, državni organi gotovo ni u jednom slučaju nisu preduzimali mjere prinudne naplate kada ove firme ne ispune obaveze. Zbog rješenja o odloženom plaćanju koje je donosilo Ministarstvo financija, Poreska uprava nije mogla da reaguje. Da li smatrate da je ta uredba na neki način oduzela ovlašćenja Poreskoj upravi? Mislite da je donošenjem rješenja o odlaganju ovamo stavljeno u mirovanje preduzimanje mjera? To možda u određenom trenutku kada se donese rješenje, u tom trenutku Poreska uprava ne preduzima mjere. Ali ako već prvog mjeseca zakasni ili sa ovom prvom ratom po reprogramu ili sa plaćanjem tekućih obaveza koje dospijevaju, onda je to rješenje automatski stavljeno van snage. I šta se onda dešava nakon toga? Onda se mogu preduzimati mjere jer onda cijeli dug dospijeva za naplatu. Primjena ove uredbe dešavala se po sljedećem mehanizmu. Kompanija ne plaća porez, nakon čega podnosi zahtjev Ministarstvu financija koje odobrava otplatu duga na nekoliko mjesečnih rata. U većini slučajeva, kompanija koja duguje ne plaća rate, a često ni nove poreske obaveze, pa se dug samo uvećava. Uprkos tome, Ministarstvo financija donosi nova rješenja koje naplatu odlažu za još pola godine, pa za još godinu i tako u nedogled. Većina kompanija iz privatnog sektora kojima su dugovi odlagani na taj način i danas je na crnoj listi dužnika. Da li su oni nakon toga prestali da budu dužnici? Da li su svoje poslovanje sredili? Da li su to sad kompanije koje posluju uredno? Pa, uglavnom, ovi kompanije koje se nalaze na crnoj listi, osim nekoliko slučajeva, nijesu sredili oni svoje poslovanje. Ali su dobijali poslove od države. Sa ovim rješenjima. Da li će srediti svoje poslovanje i malo nastaviti da stabilno posluju u budućnosti, to je opet pitanje narednog perioda. Državna revizorska institucija je utvrdila da primjena ove uredbe nije bila efikasna i da je na ovaj način naplaćeno manje od polovine ukupnog iznosa duga koji su dužnici plaćali na odloženo. Da li ste radili analizu toga koliko je tih dužnika izmirivalo obaveze zapravo
kroz to odlaganje naplate poreza? Pa, da li je to dalo očekivane efekte? pa ne može se baš reći da je dalo očekivane efekte. Uglavnom oni koji su imali manje dugove i manje oni su bili u mogućnosti, izmirili su, a ovo su ipak bili kratki rokovi. To što je država godinama tolerisala dugove privatnim kompanijama, odobravajući im da ih plaćaju na rate i onda kada rokove nisu poštovali, doprinosilo je stvaranju nejednakih uslova na tržištu. Imamo kompanije kojima se 10 godina poreski dug raste, smanjuje, povećava, javlja ponovo i tako dalje. Možete to nekako da mi objasnite. Jel to izgledi za narednih 10 godina treba da gledamo da li će neko da popravi svoje poslovanje, a taj neko uzima udio na tržištu nekome ko bi nam vjerovatno plaćao uredno porez? Pa nisu svi 10 godina. 5. Nisu. Dobro, postoji li neka granica koliko se nekome može tolerisati? Tolerisati ne postoji granica jer se tolerisati se ne može. Odložiti plaćanje. Odložiti plaćanje i to bude do 12 mjeseci. Opet bilo, do 12 mjeseci bilo po ovoj uredbi. Bilo je nekome da se odlaže 44 mjeseca iako uredba kaže 12. Jest 12 po 12 uredba kaže 12 po 12 može 1200 mjeseci. Evo ga i zakon o reprogramu na 60 mjeseci. Prema zakonu o javnim nabavkama, kompanija koja duguje za porez ne može biti angažovana na državnim poslovima i zarađivati od države. Za učešće na tenderu potrebna je potvrda poreske uprave da obveznik nema dug za porez. Međutim, takve potvrde dobijali su i poreski dužnici. Njihov poreski dug primjenom uredbe o odloženom plaćanju postajao je praktično nevidljiv, jer su ga plaćali na rate. Pa su na taj način, kako kažu predstavnici Ministarstva financija, bili ravnopravni sa onima koji redovno plaćaju porez. To znači da su pojedina rješenja o odloženom plaćanju koje je donosilo Ministarstvo financija poslužila i da se zaobiđe zakon o javnim nabavkama. Zbog čega taj institut odlaganja možemo u direktivama pogledati čak. Evo i ovdje imam jednu direktivu gdje kaže da kod dodjele tendera po javnim nabavkama da se ne može dodijeliti tender licu koje je poreski dužnik. Ukoliko je sa poreskim organom zaključio ugovor o reprogramiranju poreskih obaveza, on je ravnopravan kao i ostali učesnici. Na taj problem ukazuje se i u informaciji o stanju poreskog duga iz jula 2016. godine, koja je napravljena tokom mandata vlade izbornog povjerenja, gdje se navodi da treba preispitati da li dužnik koji ima rješenje o odloženom plaćanju može da učestvuje na tenderima isto kao onaj koji redovno plaća porez. Ovakvo postupanje često ima za posljedicu da se poreski dug reprogramira i ne preduzimaju mjere naplate, a da poreski dužnik zaključi ugovor o javnim nabavkama i nakon određenog vremena poreski dug se još uveća. Ako je on naplatio od države, a nije izmirio poreske obaveze, nego je izmirio obaveze možda ili prema banci ili prema drugom dobavljaču ili ne znam šta je sve drugo uradio sa novcem, onda možemo da kažemo da nije u redu. Ako je to odgovor na vaše pitanje, jedino možemo da kažemo da nije u redu i normalno, da nije, čak i da nije trebao da dobije ni posao po javnom tenderu. Ali su ih dobijeli. Dobro. Kompanija dobija poslove od države, a ne plaća porez. Kako vama to djeluje? To u ovom periodu, od kad sam na čelu poreske uprave, imamo vrlo jasan strateški cilj da ako određena kompanija dobije posao od države, mi komplet spisak poreskih dužnika dostavimo Ministarstvu financija, Trezoru i ta sredstva umjesto da idu na račun te kompanije, idu na račun poreskog duga koji imaju. Evo, imamo nekoliko slučajeva da je to tako bilo. A to se ranije nije radilo, očigledno. Ne znam.
Naše istraživanje pokazalo je da je Ministarstvo finansija najčešće odlagalo dugove kompanijama iz građevinskog sektora, a istovremeno ih je država angažovala za višemilionski vrijedne javne radove. Da li mislite da je opravdan da s ovim podsticajnim mjerama spašavaju građevinske firme? Lično smatram da ne treba nikoga spašavati. Smatram da građevinske firme u Crnoj Gori dobro posluju. Evo, neke imaju dug, ogromne, više milionske dugove. Vjerovatno, čitavi kompleksi koji niču po Podgorici i na Primorju ukazuju da ima zainteresovanih kupaca za te stambene prostore koji se izgrađuju i smatram da nemaju jednog razloga da budu privilegovani. Neke kompanije, nakon što su dugove godinama plaćale na rate, više ne duguju za porez. Međutim, mnogo je više onih koje su i dalje na crnim listama, koje su obrisane ili u stečaju. Među građevinskim kompanijama izdvajaju se primjeri Cijevne Komerc i Tehnoputa, koji i pored odlaganja i plaćanja duga imovinom i dalje duguju za porez. Tokom posljednjih 7 godina Ministarstvo financija je kompaniji Cijevna Komerc odlagalo dugove za porez preko 10 puta. Dio duga platila je imovinom, ali i dalje je dužnik. U tom periodu Cijevna Komerc je od države dobila poslove vrijedne 23 miliona eura, pa smo ih pitali zbog čega nisu redovno plaćali porez. Zato što dobijeni poslovi su niskoprofitni i sredstva su usmjeravana na izvođenje radova kako bi se projekat uspješno priveo kraju. Ne slažemo se sa vašom konstatacijom. Cijevna Komerc je od 2009. do danas platila 8,3 miliona eura poreskih obaveza, od čega imovinom 1,4 miliona eura. Tehnoput je jedna od kompanija kojoj je 10 puta odlagano plaćanje duga za porez. 2009. godine dugovali su 300.000 eura, a do danas je taj dug uvećan čak 11 puta i iznosi 3 miliona i 300.000 eura. Od 2009. do 2014. Tehnoputu je prema podacima iz državnog trezora uplaćeno 25 miliona eura za javne radove. Zanimljivo je da od 2014. godine poslove dobija firma Tehnoput MNE, koja je na istoj adresi kao i Tehnoput i njima je uplaćeno 20 miliona eura iz državnog budžeta. Iz Tehnoputa Saša Aćimića negiraju da su vlasnički povezani sa kompanijom Tehnoput MNE. Sa kompanijom Tehnoput MNE smo poslovno povezani kroz ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. To je često i intrigantno pitanje za javnost, ali morate razumjeti da je kroz vrijeme poslovnog života firme Tehnoput došlo do mnogih promjena, pa i izlaska kadrova koji sebe smatraju zaslužnim za sve uspjehe firme i stvaranje njenog imena i renomea. Pri čemu ovdje ne mislimo na bilo šta što se tiče vlasničkih prava i odnosa. Brojni su primjeri kompanija koje su, nakon što im je država godinama odlagala dugove za porez, bankrotirale, a neke od njih su Bjelasica Rada, Miraj, Javorak, Vektra, Put Bar, Komerc Keka, RTV Atlas. To dokazuje da su neke firme od države godinama dobijale šansu da izađu iz krize, da bi na kraju samo propale. A dugove većine njih je gotovo nemoguće naplatiti. A kakvi su rezultati te uredbe? Evo, vi kao neko ko je donosio ta rješenja i bili ste direktno uključeni, kakvi su rezultati te uredbe? Možete li da kažete da je to donijelo dobra budžetu i građanima? Pa ta uredba i odlaganje, njen cilj nije znači ono da direktno pomogne budžetu, nego ta uredba, to odlaganje, to je ipak nešto što je, ajde, ne može se baš reći iznuđeno, nego nešto što se smatra da može biti na neki način efektivno, da se na jednoj strani opet dadne mogućnost da se izmire poreske obaveze i da se postepeno uplate, a inače sama uredba kao nije ona osmišljena sa ciljem da ubrza naplatu poreza, nego baš upravo da jednostavno dadne se mogućnost nekome da oživi. Od kompanija koje su otišle u stečaj, a dobile su reprogram, zanimljiv je primjer radiotelevizije Atlas, koje je Ministarstvo financija 2 puta tokom 2014. i 2016. odlagalo plaćanje poreza na po 12 mjesečnih rata. U tom periodu radiotelevizija Atlas je prodala imovinu kompaniji Atlas Media Group,
koja je u vlasništvu Atlas grupe i nalazi se na istoj lokaciji. Pitali smo Atlas grupu zbog čega radiotelevizija Atlas nema imovinu. Kao što smo i ranije upozoravali, crnogorski komercijalni mediji neodrživi su na crnogorskom tržištu. Kako zbog nelojalne konkurencije, tako i usled ostalih uslova na tržištu koji ograničavaju rad crnogorskih televizijskih emitera. Nažalost, nadležne institucije nedovoljno su se bavile rješavanjem ovog problema. Što se tiče imovine radiotelevizije Atlas, dio opreme čija je prosječna starost 12 godina i čija je vrijednost amortizovana je prodata Atlas Media Group početkom 2016. godine. Na taj način su se pokušala obezbijediti finansijska sredstva za održavanje poslovanja radiotelevizije Atlas. Iako je radiotelevizija Atlas prodala opremu povezanoj kompaniji Atlas Media Group, poreski dug nije naplaćen i nema iz čega da se naplati. Da bi se izbjegle ove situacije, u Crnoj Gori je 2013. godine usvojen zakon o sprječavanju nelegalnog poslovanja koji ne dozvoljava da vlasnik firme koja je otišla u stečaj osnuje novu firmu. Međutim, naše istraživanje je pokazalo da i dalje postoji prostor da privrednici uvedu u stečaj jednu, a zatim osnuju novu firmu sličnog imena. Dugovi stare firme ostaju nenaplaćeni, a nova firma nastavlja da posluje bez ikakvih posljedica. Kako neko može u Crnoj Gori napravi dugove, posluje, ima imovinu, odjednom samo ode u stečaj, osnuje drugu firmu, može, i nastavi da posluje, bavi se istim poslom, doda samo jedno slovo u svoje novo ime. Tvrdim da smo u tom pravcu napravili značajan iskorak. Ali to se dešavalo. To se dešavalo. Pa da li se to dešavalo? Dešavalo se, pa evo znamo da se dešavalo. Vjerujte mi da i ovo što radimo, a imali ste prilike da vidite da kroz medijske izvještaje da vrlo posvećeno tokom sezone kontrolišemo sve privredne subjekte, bez obzira da li su to eventualno neki koji su bliski vlasti ili nijesu. Vjerujte mi da je ovaj posao vrlo neprijatan, jer neke stvari koje mi znamo da u praksi postoje, ne želimo da otvorimo oči i želimo da koristimo sve mehanizme koje su na raspolaganju, da pokušamo da svaki cent novca građana Crne Gore platimo. Ali recimo ako se te dvije firme nalaze na istoj adresi, imaju isto ime i samo recimo jedno ili dva slova su dodata, da li vi kao poreska uprava tu imate neku sumnju da je možda isti vlasnik? Naravno da imamo sumnju, ne da imamo sumnju, nego to ne treba biti neki veliki ekspert da se to utvrdi i onda kontrolišemo, u takvim slučajevima kontrolišemo poslovanje i bočne kontrole da vidimo da li oni međusobno posluju. To nisu povezana lica, jer oni imaju za ovu firmu vrlo slično. Međutim, tamo je vlasnik potpuno neko drugo lice u odnosu na ono prvo lice, tako da vi formalnu povezanost ne možete da uspostavite. Adrese su iste, ali u onom vlasničkom listu i strukturi akcijskog kapitala nisu ista lica. Inače, ne bi mogli biti registrovani da su ista lica. Tu zakon izriče, ako ste vlasnik neke firme više od 30%, 30% i više, ne možete formirati ako vam ova ode u stečaj. Ali dolazi do ove situacije u kojoj oni ostaju na istoj adresi i suštinski to jesu iste kompanije. Ukoliko ta kompanija novoformirana ima biznis plan s kojim će izmiriti obaveze stare kompanije, odnosno ove prve kompanije, ja sa tim nemam problem. Posebno je zanimljiva činjenica da mnogi vlasnici kompanija koje duguju za porez imaju veoma vrijednu imovinu koja se vodi na njihovo lično ime i poreska uprava od te imovine, za razliku od banaka, ne može da naplati dugove. Da li mislite da je u redu da neko ima dug prema državi preko 10 miliona eura, a da vozi recimo automobil koji košta preko 100.000 eura? Pa nije u redu. Slažem se sa vama da nije u redu i međutim, na toliki dug, ovako kako kažemo, aproksimativno govorimo, na toliki dug od 10 miliona, samih tih 100.000 tog automobila ne bi nešto dramatično uticalo. Međutim, s aspekta morala i s aspekta nekog dobrog osjećaja mjere, trebalo bi da vozi automobil skromnije vrijednosti, manje vrijednosti.
Za razliku od poslovnih banaka, država nije zahtijevala od poreskih dužnika da svojom ličnom imovinom, pa čak ni imovinom firme, garantuju da će dug redovno plaćati na rate. Prema uredbi, firme koje traže plaćanje poreskog duga na rate trebalo je da dostave neku vrstu obezbjeđenja, najčešće mjenicu, preko koje bi država mogla prinudno da naplati dug ukoliko firma prekrši svoje obaveze. Međutim, to se u većini slučajeva nije dešavalo, već je Ministarstvo financija donosilo novo rješenje sa novim rokom. Naše istraživanje je pokazalo da nakon što neko ne ispoštuje te obaveze, dobije samo novo rješenje. Ponovo na 12, na 6 mjeseci. Bilo je slučajeva da se i ponovi to rješenje i da se ponovo dadne reprogram. Zašto? Razlozi su postojali, obveznik navodi razloge kada traži reprogram da će u budućnosti, da mu je kratak period od 12 mjeseci i objektivno jeste kratak period od 12 mjeseci za nekoga koji ima i nekoliko stotina hiljada duga, da ne govorimo kao što na crnoj listi imamo dugove i preko miliona, tako objektivno jeste kratak period od 12 mjeseci. Državna revizorska institucija je utvrdila da su neke kompanije dobijale mogućnost da plaćaju dug na rate bez ikakvog obezbjeđenja, što znači da u tim slučajevima država baš ništa nije mogla da uradi ukoliko dužnik odluči da ne plaća dug. Uredba o odloženom plaćanju poreza konačno je ukinuta u januaru ove godine kada je stupio na snagu Zakon o reprogramu. Taj zakon treba da stavi tačku na poreski dug i da se stvari na tržištu konačno raščiste, i to u narednih 5 godina. Međutim, zakon je suštinski koncipiran isto kao i uredba. Oni koji po 10 godina državi duguju za porez dobili su novu šansu da u narednih 5 godina poreski dug plaćaju na rate bez kamate. Prema zakonu o reprogramu, ako poreski dužnici budu plaćali uredno sve rate, bit će im oproštena kamata, koja je za neplaćeni porez veoma visoka i iznosi oko 12% godišnje. Da bi dobili tu mogućnost, nije neophodno da prilože sredstva obezbjeđenja. To znači da poreski dužnici, kroz zakon o reprogramu, dobijaju tako reći beskamatni kredit na 5 godina, bez obaveze da založe ličnu imovinu ili imovinu firme. Da li biste kao bankar nekome dali beskamatni kredit bez obezbjeđenja, bez čvrstog, tvrdog kolaterala za koji ste 100% sigurni da se može naplatiti? Pa to normalno da ne bih mogao, jer mora svaki kredit ima svoje obezbeđenje. Ovdje je malo specifičnije, odnosno značajno drugačije. Dakle, da li vi mislite da Crna Gora ima dovoljno novca u svom budžetu da može tako da beskamatno kreditira nekoga ko ne izmiruje redovno sve obaveze bez tvrdog kolaterala? Pa, to će se, ja se nadam, brzo završiti i bit ćemo načisto ko može da servisira obaveze, ko ne može da servisira obaveze. Za razliku od kredita koje dodjeljuju poslovne banke, firme koje su iskoristile da kroz reprogram dobiju tako reći beskamatni kredit, nisu imale čak ni obavezu da prije toga naprave plan na osnovu kojeg će da dovedu u red svoje poslovanje i zarade novac od kojeg će plaćati rate. Dovoljno je bilo da popune zahtjev na jednoj stranici i uplate 10% duga. Da li se to radi u slučaju reprograma? Da li država Crna Gora ima jasan plan da zna kako će neka kompanija koja sada duguje, a ima reprogram plaćanje na 60 mjeseci, da li imate finansijski plan, plan konsolidacije na osnovu kojeg znate kako će u narednim godinama poslovati ta firma i kako će moći da vraća i rate za reprogram i buduće i tekuće poreske obaveze da izmiruje? Na to vam tačno ne mogu odgovoriti, jer znam da to radi komisija, znam da to radi sa velikom pažnjom. Da li odrađuju i prave business case u takvih slučajeva, stvarno ne znam. Dobro bi bilo da to rade i trebalo bi da to rade, jer to onda stvara pretpostavke i sigurnost da će biti izmiran obaveza po kojoj se potpiše ugovor o reprogramu, ali sad... Ne rade to. Ja mogu vam pokazati... Ja pretpostavljam
da se taj dio ne radi. Ja znam da sad u Poreskoj upravi pokušavaju da formiraju neku službu rizika koja bi to trebala da radi i koja će se baviti s tim. U suštini, dakle, to je jedna strana. Neko kaže ja bih beskamatni kredit od države Crne Gore na 5 godina. Mislite da je to opravdano? Mislim da nije opravdano, ali u situaciji kad je ovo jedini način da naplatite taj dug koji vam neko privatno duguje, bolje da mu date da vam vraća 60 puta po 100 eura nego da vam nikad ne vrati. Da li biste mu vi nakon toga opet dali da vam duguje? Ne, nikad. Naše istraživanje je pokazalo da su ovu povoljnost beskamatnog kreditiranja iskoristile firme koje prije toga nisu imale dug za porez, što znači da je u određenoj mjeri ovo rješenje čak i podstaklo neplaćanje poreza. Naši preduzetnici, naši privrednici su bistri ljudi, čim se stvori neki zakonski prostor da ne moraju nešto da plate i posebno kad imaju priliku da dobiju beskamatan kredit. Pa oni to iskoriste. Ja mislim da je bilo toga. Apsolutno sam siguran da jeste. Nismo pravili posebnu analizu vezano za to, ali znam da je bilo pojedinih kompanija koje su usporile sa plaćanjem obaveza da bi ušli u poreski kredit. Njima je to zakon stvorio kao mogućnost i moram priznati da je toga bilo. Ja lično smatram da je reprogram jedna fair i poštena mjera prema svima onima koji su imali poteškoće u poslovanju i koji su dužni. I onda dolazimo u situaciju da li se na osnovu jednog takvog gesta države prema ovima koji treba da pokušaju da nastave i svoje obaveze plaćaju uredno, da li na taj način dovodimo u neravnopravan položaj one koji uredno plaćaju. Naravno, poznajemo mnogo ljudi ovdje u Podgorici, živimo mala država. Naravno da je bilo i ovih sa bijele liste koji su pitali pa ili sad nama ovo posticaj da u buduće i mi počnemo da kasnimo, a ne da uredno izmirujemo obaveze. Nadležni tvrde da više neće tolerisati kašnjenje ili nastajanje novog duga. Ukoliko dužnici ne budu plaćali rate na vrijeme ili budu kasnili sa plaćanjem tekućih poreskih obaveza više od mjesec dana, rješenje o reprogramu se momentalno ukida, slijedi blokada računa ili stečaj. Reprogram poreskog duga dobilo je 2900 kompanija, što je prema posljednjim podacima Poreske uprave 126 miliona osnovnog duga i 14,5 miliona eura kamate, koja će biti otpisana ukoliko budu redovno plaćali rate. Zakon o reprogramu stvorio je situaciju u kojoj država Crna Gora poreskim dužnicima daje kredit bez kamate na 5 godina, dok svoj budžet puni kreditima sa visokim kamatama. Zbog toga su građani 2016. godine samo za kamate iz budžeta platili 76 miliona eura i 95 miliona 2017. To će se nastaviti, pa ćemo za naredne 3 godine iz budžeta za kamate platiti ukupno 349 miliona eura, što znači da ćemo od 2016. do 2021. platiti 523 miliona eura kamate. Budžet države, zapravo budžet svih građana, kad kažem naš, mislim na to, punimo tako, to jest nedostatke, rupe u budžetu, punimo tako što uzimamo kredite od domaćih ili stranih banaka sa veoma visokim kamatama, prilično visokim, dok neke neuredne poreske obveznike beskamatno kreditiramo na 5 godina bez obezbeđenja. Ja tu mogu vama da postavim pitanje. Mislite li vi da je moguće od tih poreskih obveznika na drugi način naplatiti ta potraživanja? Da li su banke naplaćivale potraživanja od tih poreskih obveznika? Pa ja nisam siguran da jesu. Ja mislim da su u mnogo slučajeva imale i banke velike gubitke. Ali nisam siguran, mislim da su i ti poreski obaveznici dobijali prolongaciju, odnosno reprogram, da su im produžavani krediti. Negdje istom logikom su se ponašali i banke i država. S razlikom što su banke imale hipotekarno obezbeđenje cijelo vrijeme, a država to nije. Istraživačko novinarstvo postoji da bi se razotkrile sistemske nepravde, koje se najčešće dešavaju u skladu sa zakonima koji otvaraju prostor za zloupotrebe.
Sistemske nepravde mehanizam je obradio u 2 serijala, Obećana zemlja i Poreski kraj. I tako će biti u svakom narednom. Naš cilj nisu pojedinci, već sistem i zakoni za koje smatramo da mogu i moraju biti pravedniji. Zato što, ukoliko zaustavite samo pojedinca, a pravila ostanu ista, rezultat toga je da drugi pojedinci mogu da rade iste stvari na isti način.